S ciljem ispunjavanja uslova za pristup Europskoj uniji, osnovan je kantonalni zavod za pružanje pravne pomoći u Tuzli za jednak pristup ostvarivanju pravde i pravičnog suđenja građanima slabijeg imovinskog stanja. Tako su samo u prošloj godini tri pravna zastupnika ovog zavoda pred sudovima u Tuzlanskom kantonu i Federaciji Bosne i Hercegovine obavili 1546 ročišta. Okončali su 401 predmet, dok se na njih 1111 još uvijek radi. U 2016. godini u krivičnim postupcima bilo ukupno 646 predmeta, od toga je okončano 154 predmeta, a ostalo je u radu 492 predmeta. U parničnim postupcima bilo je ukupno 500 predmeta, okončano je 121, ostalo je u radu 379. U prekršajnim postupcima ukupno 247 predmeta, okončano 121 predmet, ostalo u radu 126 i u vanparničnim postupcima ukupno 19 predmeta, od toga okončano 5, ostalo u radu 14 predmeta. Po prvi put u prošloj godini odgojni centar Tuzlanskog kantona djelovao je kao javna ustanova, jer je krajem 2015. godine došlo do transformacije javne ustanove Disciplinski centar za maloljetnike Tuzlanskog kantona u javnu ustanovu odgojni centar. Prošle godine u ovu ustanovu bilo je upućeno 50 maloljetnika po izvršenju odgojne mjere. Stupanjem na snagu novog zakona o zaštiti postupanja sa djecom i maloljetnicima, došlo je do stanovitih promjena u sudskom izricanju mjere, gdje je došlo do povećanja boravka maloljetnika u našem centru. Za vašu informaciju, ranije je bila mjera najteža koja se izricala prema maloljetniku, a bio je modalitet neprekidnog boravka najduže 20 dana. Novim zakonom je to promijenjeno tako da maloljetnici u našoj ustanovi borave najduže do 3 mjeseca. S ciljem smanjenja broja maloljetničkih prekršaja, ova ustanova prošle godine je realizovala veliki broj projekata u osnovnim školama na području kantona koji su imali za cilj smanjenje broja maloljetničkih prekršaja. Najmlađe javno preduzeće Zaštićeni pejzaž Konjuha po peti put izvijestilo je vladu Tuzlanskog kantona o svom poslovanju. U prošloj godini područje zaštićenog pejzaža Konjuh posjetilo je preko 100.000 posjetilaca kako iz Bosne i Hercegovine, tako i iz okolnih zemalja i ostvaren je prihod od 37.000 konvertibilnih maraka. Također je značajno da napomenuti da smo realizovali dosta projekata, od kojih je možda najvažniji onaj koji smo, za čije financiranje smo dobili sredstva od Federalnog ministarstva zaštite prirode i turizma, to je projekat realizacije izgradnja i uređenje izletišta Bebrava na Muškoj vodi, gdje smo kompletno projekat prošle godine uradili i sredstva opravdali ministarstvu. U predstojećih nekoliko dana ova ustanova krenut će u implementaciju trogodišnjeg inostranog projekta zaštite pejzaža planine Konjuh.